Nije dobro da politika bilo što ocjenjuje. Ovo pa sad sam više odgovorio, bilo je takvih sastanaka, ne bih to komentirao, dakle, u tom momentu bilo više takvih sastanaka, ali ovisi koje teme, o temi stanje kriminala, korupcije itd. Taj dan, tog dana se ne sjećam, na šta ona točno misli, ne znam. Mislim, dakle, ona, ovo što je rekao gospodin Sanader, vjerojatno će dalje objašnjavati javnosti, ne mislim, to petno, dobro. Ne bih komentirao, zapravo komentirao, samo ne bih komentirao. Hvala.